Današnji sastanak bio je prilika da analiziramo i sagledamo stanje boračkih kategorija koje se vratile na prostor ovog entiteta, dakle pripadnika demobilisanih boraca, ratnih vojnih invalida, šehidskih porodica, ono što se može učiniti na popravku njihovog stanja. Razgovarali smo o procesu povratka, trenutnom stanju. Ja sam upoznao predstavnike izvršne vlasti u federaciji sa trenutnim stanjem i zahvalio se i rekao da povratka na ovom prostoru zapravo ne bi ni bilo da nije bilo snažne podrške vlade federacije u smislu logistike i financijske podrške. Naravno, tu su se uključivali i drugi, ali najsnažnija je podrška vlade federacije. Razgovarali smo i o aktuelnim dešavanjima na prostoru Bosne i Hercegovine. Dotakli smo se i pitanja referenduma. Dotakli smo se i zaključaka PIK-a sa jučerašnje sjednice. Konstatirali smo da je u zaključcima PIK-a dobro definisano stanje i dobro određena dijagnoza trenutnog stanja, ali isto vrijeme u potpunosti smo se složili da PIK, kada je već potvrdio da imamo antidejtonsko djelovanje, da imamo protivustavno djelovanje, ima sada još veću obavezu da to sankcioniše i da ovo stanje prekine i da omogući da u Bosni i Hercegovini se dalje razvija mir, suživot, tolerancija, razumijevanje i da Bosna i Hercegovina dalje napreduje ka Evropskoj uniji. Imamo dvije mogućnosti i sada je ova prva mogućnost po nama na vlastima u ovom entitetu, a to je da otkažu i odustanu od referenduma. I druga varijanta je da u nekoj narednoj fazi, ukoliko to ove vlasti ne žele učiniti, OHR upotrijebi svoje mehanizme i zabrani referendum, odnosno stavi van snage odluku Narodne skupštine Republike Srpske o održavanju referenduma.